Ajde,
Bogati išao to me momački. Ajmo lajka, tamo lajka. Hajde brate. Tanko brate. Mandurić se zahvaljuje tako kako svima vama koji ste danas bili sa nama i u njegove obitelji. Moje ime je oficijalni komentator Azama Čauša. Ja ću vam poželjeti ugodu, lako noće, sretno, zdravi, veseli, stigli svojim najmilijima, najdražima, daleki putevi, bitli ponovno da se zdravo veselo vratite, pa da se vidimo ako Bog da naredi korida. Hvala u ime Karla Mandurića, u ime njegovih prijatelja, njegovih današnjih suorganizatora, njegovih sponzora, koji ste danas došli da podržite Karlovu koridu. Uskršnji ponedeljak 2024. Ajmo Medo, ajmo Bijeli. Oba dobra. Ajmo Medo! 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 Ai, meu Deus! Ai, meu Deus!
malo volju, Petar, potrebno. Ajmo, Petar! Ajmo, Petar! Tepko, dobro, da se vidimo. Hrati, ovdje vidimo. Može malo Vitiću, desno, Vitiću! Mislim da neko dobaramo večeras. Medo, ne! Ajde, Medo! Ajde, Medo! Ajde, Medo, sunce ti jebe! Ajde, čita lanče teka! Ajde, Medo! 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 Ajde, Medo! Druže, ima u HD-u, snima se već, ali ovo ti je live i YouTube, ne da više od 720 piksela. Ojde, Medo! Medo! Kako? Tešno, kad je najgušći, svi zovu, svima nešto treba. Imaj bita. Sve možda ti je žena bila ipak. Ajde, Medo! Šta je, god najavljam. Medonju, malce Medonju. Ajde, Medo! Medo! Nije loša slika, pa zove. Ajde, Medo! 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 Ajde, Medo, ne! Ne može više od 720. Šta ti došao u džamiju? Šta ako ljudi nemoj šao? Šta ti ćete tu? Nemoj da ne mu jezi. On je mu jezi. Nemoj što, bod, boši ti mu. Nemoj da on sođe u polovi teraviju. Nemoj što, bit ćemo mu boši ti jezi. Ne do Allah da udavim, potak. Ajde, Medo!
Aj Medan! Gori ga Medu! Ajde Medu! Ajde Medu! Ajde Medu! Gori ga Medu! Ajde Medu! Jel se popravila slika, nek neko napiše? Sad ga Medu! Ajde Medu! Ajde Medu! Ajde Medu! Medo! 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 Ne može ljudi, nije do nas, sad je do Jaroneti. Medo! Medo! Sad te zove, žena. Medo! Evo, puno ljudi je i u live-u, puno ljudi je palo live. Pokušao sam prebaciti na drugu mrežu, ne idi. Ajde Medu! Ajde Medu! Brdo! Medu! Medu! Ajde Medu! A to je misto magnet. To je nevjerojatno. Ajde Medu! Medu! Znači oni nas. Ajde Medu! Evo sad je dobra slika. Ajde Medu! E, hvala, hvala, dobro, malo smo prešao kao mrežu. Ajde Medu! Super! Ajde Medu! Ajde Medu! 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 Hvala vama svima što nas pratite. Danas smo borili rekord gledanosti. Medo, hajde malo, popratko malo! Viš ovaj se povlači. Zamora! Medo! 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 Ajde Medu! Istiraj ga Medu! Koli ga Medani! Ajde Medu! Koli ga Medu! Medu! Ajde, ovdje mu sam! Ne mogu zumirat nešto za glavu, ne mogu baki. Ajde Medu! Evo ga druže, zumirao sam i ne diram. Sve je do mobilne mreže. Medu! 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 Hoj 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 Medu! Hoj
Za najjašnjice i za trasice.